Zbog širenja govora mržnje i nereda na društvenim mrežama, vređanja najvećih državnih predstavnika kao i poziva na nasilje, policija je uhapsila Dragana Rankovića iz Šapca. On je na svom Facebook profilu napisao niz nasilnih i uvredljivih poruka, prizivajući najcrnji scenario promjene vlasti u Srbiji. Kod njega je pronađen i telefon sa koga su postavljeni uznemiravajući komentari na Facebook profilu. Ranković je jutros odmah priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Šapcu, gde je saslušan. Kako smo saznali, nakon saslušanja, tužilaštvo je predložilo da mu sudija za prethodni postupak odredi pritvor.